Zdravo svima, dobrodošli na podcast Muzikološke priče. Danas ćemo govoriti o Stanislavu Biničkom, jednom od najznačajnijih srpskih kompozitora koji pripadaju generaciji kompozitora Beogradske škole, kako je definisala muzikolog Stana Đurić-Klajn. Osim kompozitorskom, on se bavio pedagoškom, dirigentskom i organizatorskom delatnošću. Rođen je 1872. godine na jugu Srbije u mestu Jasika kod Kruševca. U njegovom rodnom mestu svake godine se organizuju dani Stanislava Biničkog. Ovaj kompozitor je u ranoj mladosti učio da svira violinu i flautu, a osnove teorije muzike i pevanja stekao je tokom časova kod Josifa Marinkovića i Stevana Stojanovića Mokranjca. Školovao se u Nišu i Beogradu, a diplomirao je na prirodno-matematičkom odseku na tadašnjem Filozofskom fakultetu u Beogradu. Prvo radno mesto dobio je u Leskovačkoj gimnaziji, gdje je predavao matematiku, pevanje, flautu i violinu. Mnogostrukost njegove ličnosti ogleda se u predavanju više predmeta, ali i u raznim organizatorskim sposobnostima koje je pokazao kasnije u životu. Godine 1895. odlazi na studije kompozicije i solo pevanja u Minhen. Prve godine je stipendiju dobio od Ministarstva prosvete, a zatim ga do kraja studija stipendira tadašnje vojno ministarstvo. U Srbiju se vraća 1899. godine i zajedno sa Mokranjcem osniva Srpsku muzičku školu. U radu škole učestvuje i njegova supruga Frida Blank, nakon udaje Miroslava Binički, koja je završila solo pevanje u Minhenu, gdje se ovaj bračni par i upoznao. Ona je bila i korepetitor i značajno je pomogla u razvoju muzičke pedagogije kod nas. A interesantno je da je prilikom osnivanja Udruženja muzičkih umetnika bila prvi počasni član. Binički godine 1911. postaje prvi direktor muzičke škole Stanković i zajedno sa suprugom učestvuje u izgradnji muzičkog života Beograda kroz pedagoški rad. A znamo da današnja sala ove škole je jedna od najznačajnijih i najposećenijih u našoj državi. Osim pedagoške delatnosti, Binički je bio izuzetno posvećen dirigentskom radu. On osniva 1899. godine prvi simfonijski orkestar u Srbiji, orkestar Kraljeve garde. On je dirigovao i Akademskim pevačkim društvom Obilić i brojnim horskim ansamblima, a današnji orkestar Ministarstva odbrane nosi njegovo ime. S obzirom na to da je bio vojno lice, Binički učestvuje u Prvom svetskom ratu i tokom ratnih dešavanja uspeva da komponuje neka od najznačajnijih dela iz oblasti vojne muzike. Marš na Drinu jedna je od najpoznatijih srpskih kompozicija, a Binički ju je komponovao 1915. godine u Valjevu. Vojni marševi osnaživali su vojnike i pružali im moralnu potporu, tako da su osim umetničkog imali veliki ohrabrujući uticaj i vrednost. Godine 1920. učestvuje u osnivanju opere u Beogradu, postaje prvi direktor i diriguje neke od najpoznatijih opera. Neke od njih su Rossinijeve, Wagnerove, Bizeove. Prvi je u Srbiji dirigovao Beethovenovu 9. simfoniju, a značajan je njegov doprinos razvoju muzičke kulture u Srbiji i uopšte upoznavanju građanstva sa remek delima iz svetske istorije muzike. Komponovao je scensku muziku, koncertne uvertire, a najviše se ističu vokalno-instrumentalna dela kao i horske kompozicije. Osim svetovne muzike, komponovao je i duhovne kompozicije, a neka od najznačajnijih dela Biničkog su koncertna uvertira iz Mog zavičaja, ciklus solo pesama iz Južne Srbije, zbirka na Liparu i liturgija za mešoviti hor. Solo pesme se dele u dve grupe, obrade narodnih pesama i originalne kompozicije koje su uglavnom pod uticajem folklora, koje je pisao na stihove pesnika Alekse Šantića, Jove Jovanovića Zmaja, Đure Jakšića i drugih.
Najznačajniji doprinos daje komponovanjem i prve premijerno izvedene srpske opere na tekst Branislava Nušića na uranku 1903. godine. Radnja se dešava u srpskom selu koje je bilo pod turskom vlašću, tematika je ljubavno tragična sa orijentalnim elementima i uticajem narodnog muzičkog stvaralaštva. Opera je takođe i pod uticajem verističke tradicije i sa ovom operom, ali uopšte sa svojom celokupnom delatnošću ostavio je neizbrisiv i izuzetno značajan trag u razvoju srpske muzike i uopšte razvoju srpskog muzičkog života, a preminuo je 1942. godine u Beogradu.